Radnički Šida je peta ekipa koja ovog proljeća napustila Stare Banovce neporažena, pa tako fudbaleri Dunava ostaju bez pobede pred svojim navijačima. U ne baš kvalitetnoj igri Starobanovčani su dobro počeli, poveli sa 1-0, da bi onda dozvolili gostima da preokrenu rezultat, povedu sa 2-1 i na kraju ipak stignu do izjednačenja i boda. Dunav posle 24. kola Srpske lige područje Vojvodina ima 32 boda i 9 je na tabeli. Radnički iz Nove Pazove je gostovao u Padini i poražen je u meču sa Dolinom sa 2-1, pa sa 24 boda ostaje na dnu tabele. Fudbalere Omladince iz Novih Banovaca je zahvatila, nadamo se, mala kriza, jer su već drugi put uzastopno poraženi. Posle neuspeha u Erdeviku i kod kuće su izgubili bodove, a u 24. kolu Novosadsko-Sremske lige savladalo ih je Kupinovo sa 2-1. Sva je sreća za Novobanovčane da imaju dosta bodova i veliku prednost u odnosu na Borac, pa im liderska pozicija nije ugrožena. Jedinstvo iz Stare Pazove je ubedljivo poraženo od Jugovića u Kaću sa 3-1 i to im je prvi poraz ovog proleća na gostovanju. Sremac iz Vojke posle serije odličnih rezultata u gostima izgubio je od Budućnosti u Gložanu sa 3-0. U 25. kolu Sremske lige još jedna sigurna igra i pobeda Hajduka 1925 po Dunavca iz Belegiša. Pobedili su Napredak u Popincima sa 2-0 i domogli se drugog mesta na tabeli sa 52 boda. Jadran je u Golubincima protiv Zeke Buljubaše iz Ravnja igrao nerešeno 0-0. Sloga je u Krnješevcima u 25. kolu druge Sremske lige izgubila od vodećeg tima na tabeli Podrinja iz Mačvanske Mitrovice sa 5-0 i praktično se oprostila od ovog ranga takmičenja. U trećem kolu mini prve lige za rukometašice, gde se 7 ekipa bori za ulazak u Superligu, Mladost iz Nove Pazove kao gost poražena od Kučeva sa 36-28 i sa 2 boda je četvrta na tabeli. U 17. kolu prve lige grupa Sever rukometaši Nove Pazove izgubili su kod kuće od Vladimirovca sa 30-25.